Prosečna bruto plata u junu iznosila je 82.572 dinara i u odnosu na prošlogodišnji jun nominalno je veća za 11,6, a realno za 9,8%. Medijalna neto plata u junu iznosila je 45.500 dinara, što znači da je polovina zaposlenih zarađivala manje od tog iznosa. Na području Moravičkog okruga prosečna junska plata bez poreza i doprinosa iznosila je 51.115, odnosno 728 dinara više u odnosu na maj. Najveće zarade i dalje se beleže u Lučanima 56.687 dinara, zatim Gornje Milanovcu 54.535, Čačku 50.772 dinara, a najmanje u Ivanjici 43.398 dinara. U periodu januar-jun prosječna zarada u Moravičkom okrugu iznosila je 50.511 dinara, u Čačku 50.444, Gornje Milanovcu 53.486, u Ivanjici 43.121 i u Lučanima 54.910 dinara.